Drugi dan Božića u Srpskoj pravoslavnoj crkvi posvećen je Saboru Presvete Bogorodice. U Pirotu je u hramu rođenja Hristovog svetu u liturgiju služio vladika Niški Arsenije sa sveštenstvom. U svojoj besedi vladika Niški je čestitao vernicima Božić, podsjetivši nas na važnost vere u Gospoda. Zato dakle slavimo rođenje kao istinski istorijski događaj. Nije to neka legenda ili sećanje na nešto što je bilo, a što nije toliko važno za nas. Rođenje Hristovo je suštinski važno za čoveka. To je kosmički događaj koji menja istoriju čovečanstva pre toga i nakon toga. Pre dolaska Hristovog i nakon dolaska Hristovog. Jer nam je Hristos svojim dolaskom već ovde i sada doneo sobom carstvo nebesko i nama u svetoj liturgiji Gospod daje već ovde i sada da budemo pričasnici kao predokus carstva nebeskoga koje je Gospod nama pripremio. A darovao nam je život večni kroz svoje slavno vaskrsenje, koje takođe mi u crkvi proslavljamo kao suštinski događaj za naše spasenje. Njegovo preosveštenstvo vladika Niški Arsenije čestitao je vernicima Božić i slavu hrama rođenja Hristovog u Pirotu, podsjetivši nas na značaj obnavljanja svetinja. Evo, hvala Bogu, svedoci smo i njegove obnove, da da Gospod Bog da što pre ova obnova koja je spora, ali koja je vrlo važna i vrlo bitna, da se što pre završi. Hvala Bogu, već vidimo sada rezultate rada ljudi koji rade na restauraciji ovog velelepnog ikonostasa, da ovaj hram koji je podignut u slavu Božju zaista sija i blista i već svojim ovde i sada proslavlja svojim postojanjem, proslavlja Boga tako što svako ko uđe ovde i vidi raskoš ovoga hrama, da zna da je on podignut u slavu Božiju. Neka je srećno i blagosloveno današnji praznik, neka vas Gospod čuva i neka Gospod svima vama daruje srećnu i blagoslovenu novu godinu milosti Gospodnje. Živeli, Bog vas blagoslovio, živeli na mnogo blagoslovenu. Gradonačelnik Pirota je još jednom čestitao Piroćancima praznik sa željom da ova godina donese više radosti. Tradicionalno na drugi dan Božića, vladika Niški u Pazarskoj crkvi, i hvala što je okupljeni narod imao priliku da služi liturgiju zajedno sa vladikom. Ja čestitam i količarima, meni je drago što su predstavnici institucije javne kao što je Sportski centar, Dom kulture, Vodovod i mnogih drugih institucija količari ovoj crkvi. Naravno, ponovo, kao i na Badnje veče i juče na prvi dan Božića, čestitam svim Piroćancima Božić, Hristos se rodi i želim im puno sreće u 2023. godine. Ovogodišnji kolačar slave u Pazarskoj crkvi Nenad Đorđević, direktor sportskog centra, predao je kolačarstvo Mišku Ćiriću, direktoru Doma kulture. Srpska pravoslavna crkva i vernici trećeg dana Božića praznuju svetog Stefana, prvomučenika.